Nakon sigure i segure segure che se la schivo la sega mi vedo Gospod Isus Hristos, ide se lake vode nakon što su se gore ide se lake poveke vode Ješu od ona Isus me na satasu na koren nemoj me zovine to neće Dagmar ide se Isto, iz njegove odnese duh na smrt. I na Isus, napušti njega duh na rak. Strah od raka, na Isus zapušti. Ide se nekako. Rabas. Gašim se gore. Iznosimo to na Isusa Hrista. Ne se rake povede bolest. O, Rabas. Čekaš od ona Izusa. Zemoj duh na smrt. Zemoj na Isusa Hrista. Napušti se gore. Iz njegove duhu na Ježovi, napušti se iz njegove napušti se iz njegove Lucifer imena na Gospodi iz njegove nese da će povećati Isto silata naš koji drža primeta na Isus te rasjetio od sostena i razbio cipe mreže satanski iz njegove se koje imena na Gospodi Veš